Renault Talisman isporučuje se s automatskim sustavom grijanja i klimatizacije zraka. Na raspolaganju su vam tri programa. Slabo, normalno i jako. Ovo vam omogućuje da smanjite, optimizirate ili pojačate performanse sustava za postizanje odabrane razine udobnosti. Možete zasebno podešavati vrijednosti za lijevu i desnu stranu putničkog prostora. Funkcija Clear View omogućuje brzo odmrzavanje i odmagljivanje vjetrobranskog i stražnjeg stakla, bočnih stakala i vanjskih retrovizora. Kako biste imali najbolju kvalitetu zraka u putničkom prostoru, sustav neprekidno mjeri kvalitetu zraka izvan vozila i automatski se prebacuje na način rada s recirkulacijom zraka. Funkcija osvježavanja smanjuje neugodne mirise u putničkom prostoru. Ova funkcija ima brojač vremena i automatski se zaustavlja nakon nekoliko minuta.